Iako je bio prva generacija koja je upisala računarski smer Prijepoljske gimnazije, Irfan Špirtović je na okružnom takmičenju iz engleskog pokazao izvanredno poznavanje ovog stranog jezika, osvojivši drugo mesto, uprkos činjenici da je imao najveći broj poena u Zlatiborskom okrugu. Odlučio sam da se takmičim iz engleskog zato što je to bio prvi strani jezik koji sam naučio i kasnije kroz ostatak života sam ga usavršavao gledajući filmove, čitajući knjige i slično. Što se tiče samog takmičenja, nije bilo preterano teško, mada jeste imalo dosta mesta na kojima su se gubili veoma lako bodovi, mada verujem da sam zadovoljan kako sam radio. Anđelika Drobnjak je na okružnom takmičenju iz engleskog osvojila treće mesto, čime je prema tada važećim propozicijama obezbijedila plasman na republičko takmičenje. Odlučila sam se da se takmičim iz engleskog zato što kao prvo jako volim jezik, a i od prvog rada ja sam se nadala da ću imati priliku da idem na takmičenje. I plasirala sam se na republičko, osvojila sam treće mesto na okružnom. I pripreme za republičko su jako ozbiljne, ozbiljnije su nego za okružno. Pripremam se tako što gledam stare testove sa starih takmičenja iz republičkog, to prevežbavam. Bilo je mesta na okružnom gdje mogla se vrlo lako greši i tu su puno gubili poene, ali bilo je lakše nego što sam očekivala, barem po mom mišljenju. I za republičko se nadam da će biti dobri rezultati, optimističan sam za republičko. Nažalost, uprkos temeljnim pripremama, u međuvremenu je Društvo za strane jezike podiglo prag za učešće na republičkom takmičenju u cilju smanjenja broja učesnika, zbog čega Anđelika ipak neće otići na takmičenje u Beograd. Njihova predmetna nastavnica je veoma zadovoljna ostvarenim rezultatima u dosadašnjim nadmetanjima u poznavanju engleskog jezika. Poznato je da u posljednje dve godine se nastava odvijala u uslovima pandemije, skraćenih časova, nastave na daljinu kombinovanog modela, tako da kad smo u drugom polugodištu krenuli sa ovim, da kažem, redovnim uslovima, u situaciji kad naši učenici imaju i po 8 časova dnevno redovne nastave, bilo je jako teško organizovati dopunsku i dodatnu, ali mi smo se to pripremali na redovnim časovima kojih u matematičkom i informatičkom odjeljenjima samo 2 nedeljno, a u jezičkom i 2 više. I naravno, koristili smo pogodnost Viber grupe, slala sam učenicima materijale, testove sa ranijih takmičenja, oni su postavljali pitanja, rešavali smo nedoumice i eto, osvojili smo veliki uspeh. Za razliku od drugih predmeta, takmičenje u stranim jezicima je moguće samo u završnim razredima osnovne i srednje škole, zbog čega su postignuti uspesi još vredniji. Znajući za sve obaveze koje učenici imaju u tom završnom razredu, ne čudi što nema toliko kandidata koji se interesuju za takmičenje iz engleskog, pogotovo ako ne planiraju da studiraju engleski jezik. Ali za razliku od svih prethodnih godina, mi smo imali veliko interesovanje ove godine za školsko takmičenje i naravno imali smo 4 učesnika na okružnom takmičenju. Preostala 2 učenika koja su se takmičila iz ovog stranog jezika također su pokazala zavidan nivo znanja, a diploma za treće mesto im je izmakla za 2 poena. Republičko takmičenje će se održati 22. maja u Beogradu.